Možda nije dobro koji je balaš,
će ostati hranu za ahiret. Divno. Znači, postoji mogućnost da mu uzvišeni Allah te barek tala ne podari mu to što čovjek želi, to što traži. Jer ti ne znaš šta je dobro pod tebe. Nego dati drugu stvar koja je dobra pod tebe. Ili ti u istoj vrijednosti sačuvate zla koje bi te snašlo, pa je opet primjera, ili na kraju krajeva ostavi za sudnji dan kada ti je najpotrebnije. Pa zato je belaj da čovjek kaže dovio sam i nije mi uslišano. Otkud ti znaš da te nije uslišano? Uzvišeni Allah nije nepravedan prema svojim robima. Voli od tebe da tražiš od njega. I što više tražiš od Allaha, njemu si draži. Zato što čovjek time ukazuje šta? Svoju ovisnost o stvoritelju, a za ođe. Jeste. I došlo na nisku Buhariku muslima da je poslanik svala sveme rekao Kullu amel ibne Ademe lehu ibne saum fe innehu li u ene eđzi bihi. Svako dijelo sina Ademu, svako dijelo čovjeka pripada njemu. Osim posta on pripada meni i ja za njega nagrađujem. Ovaj hadis, kada bismo pogledali u njegovom kontekstu, on je jako čudan. Možda bismo logično, kada bismo sudili, kazali bismo ovaj hadis je neispravan. No, međutim, došao nevjerodostojnim hadijskim zbirkama. Značenje hadisa jeste da je post posebna vrsta ibadeta. Čovjek može klanjati da bi se pretvarao pred ljudima i da bi glumio dobrog muslimana. Može davati zekijat da bi glumio dobrog muslimana. Može obaviti hač da bi glumio dobrog muslimana, da bi ga pohvalili i da bi prstima u njega upirali. No, međutim, ne može postiti da bi se pretvarao pred ljudima. Jer niko ne zna da ti šta postiš. To je ibadet koji je toliko tajan da ga zna samo uzvišeni stvoritelj tebareke ve teala. Pa obožavaš Allaha kao da ga vidiš, iako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Pa post biva put do ihsana, a to je najveći oblik imana. Pa je zato Allah, azzawajal. I zato je, kada je Sufjan ibn Ujejne, jedan od učenjaka koji je preselio krajem drugog hidžreskog stoljeća, kada je upitao ome hadisu, kaže ovako. Čovjek će doći na sudnji dan i polagat će račun. A jedan dio njegovih dobrih dijela uzet će ljudi koje je ugovorio, drugi dio koje je potvorio, treći koji je učinio nekakvu nepravdu. I ostaće na kraju da nema ništa. I ostao je post. Treba da ode šta? I post, da ga vrati, da ga da drugima. Kaže nam, međutim, uzvišeni Allah je rekao te barak i dala, post pripada meni. I ja za njega nagrađujem, kako došlo u ovoj hadisi kunci. Pa ne može doći niko da ti uzme šta tvoj post. Jer uzvišeni Allah rekao, nije rekao namaz pripada meni, nego kaže post pripada meni. Pa sada ostati još post. A oko tebe skupina ljudi svako traži svoj hak. Pa dok podijeliš svakome po dan, nemaš ništa. Je li tako? No, međutim, uzvišeni Allah je rekao, post je meni. Kaže, pa će on iz svoje dobrote, on će te ljude nagraditi ili će im oprostiti on od sebe, a tebi će ostati post da te uvede u džennet. Pa su ti sva djela dobra propala, osim posta on je ostao zato što je bio šta? Allahu azza wa jalla. Pa ćeš postom ući u džennet. Što ne znači da čovjek smije ostaviti namaz, to nikako. To ne smije niko shvatiti iz ovoga govora. No, međutim, ukazuje na vrijednost čega? Posta i na tajnost toga ibadeta. I na tajnost toga ibadeta. Mi ćemo danas, inšallah ta'ala, govoriti o vrstama posta. Budući da je ovo škola Ramazana, a u Ramazan se ima, znači, puno toga vezano za rekaik u Ramazanu. No, međutim, nama je pravoslovni cilj da govorimo o propisima posta, a vi ćete, inšallah ta'ala, naredne dvije večeri imati priliku da se družite s našim profesorom Pezićem, koji će vam sigurno govoriti o znači, stvarima koje se tiču znači, dočeka Ramazana, vrijednostima Ramazana i drugim stvarima znači, koje su vezane za Ramazan, ali sa strane znači, tog rekaika. Kada je u pitanju post, imamo tri vrste posta. Imamo obavezni, imamo dobrovoljni i imamo zabranjeni post. Obavezni post, njega imamo četiri vrste. Imamo Ramazanski post, imamo post kao posljedica zavjeta i imamo post iskupine,
Imam post četvrti, koji? Koja je vrsta četvrta? Ramazan. Ovo je zove, rekao, kazao sam. Ramazan, zavjet, iskup. Molim? Kakav dug? Ti si otvorio, ti si pokucao na vrata, ja sam mislio da ćeš otvoriti, ali nisi. Reci. Kad se čovjek zaklinja vladi, kako će zaklinja tri dana? Kazali smo iskup, to je iskup. Znači, da je to dobro budu. Mala hačka. To je sunneto. Sve je to iskup. Bravo. Na paštanj. Na paštanj ramazanskog posta. Jer to nije šta post u Ramazanu. To je napaštanje ramazanskog posta. Pa imamo, znači, ramazanski, imamo napaštanje ramazanskog, imamo zavjet, imamo iskupinu. Ramazanski je poznat, je li vađiv je, i nema razilaženja među muslimanima da je post Ramazana obavezan. Napaštanje isto tako, jasno. Fe'idjetun mine ejamin uhar, i neka isti broj dana šta? Naposti. Iskupina, jasna. Čovjek se mora iskupljivati, znači, za određene stvari, nekad s 3 dana, nekad sa 60 dana, ovisno znači o prekršaju koga učinio. I imamo post zavjeta da čovjek kaže, Allahu se zavjetujem da ću postiti 15 dana. Moraš postiti 15 dana. Omar radi Allah, on se zavjetovao u džahilijetu, prije islama, da će postiti, da će boraviti danu i tikjafu. Pa mu rekao poslanik, sa osam, ispuni svoj zavjet. Pa je zavjet u šerijetu, pazite, zavjet u šerijetu je pogrdan često, pokuđan. Jer kaže se, inna ola je stahriđu ina minel bahil, to samo rade škrci. Kaže, Allahu dragi, ako me izliječiš, ja ću kajati redom. Dobro, skajati ona svakako da kaže, ja ću dati, na primjer, 100 maraka sedake. Znači, on trguje sa Allahom. On neće to uraditi, osim ako mu uzviši li Allah da je nešto sa druge strane. Pa takav je naš kompletan život. No međutim, čovjek kada se, pazite, zavjet je znači pogrdan nekom, ali kada se čovjek zavjetuje, šta mu onda postaje? Molim? Vađi. Zašto? Zato što te uzvišeni Allah nije zadužio time što se zavjetovao. No međutim, kada si sam sebe opteretio, onda te uzvišeni Allah šta? Optereti. Zato što sam sebe opteretio. Pa ti to učini vađi. To su znači 4 vrste obaveznog posta. Imamo dobrovoljni post i njega imamo nekoliko vrsta. Prvo, post 6 dana u mjesecu Ševal. Kako došlo od Isu, je Ubar Ansarija u muslima u Sahihu, da je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam: men sama Ramadan, thumme etba'u bi sittin min Ševal, kjane kesijami dehr. Ko posti Ramazan, potom ispusti 6 dana Ševala kao da je postio cijelu godinu dana. Jel? Zato što je svako djelo nagrađuje se deseterostruko, 2 mjeseca, mjesec dana, kao 10 mjeseci, imamo 6 dana puta 10, 60. I to su 2 mjeseca i to biva šta? Godina. Tako smo potpunili godinu. Godinu prilike. Ovo je zato što širijatska godina ima koliko? 355 dana. Znači, kada kažemo godina, ima 355 dana. I zato mnogi griješe kada daju zekijat. Čekaju zadnji dan i računaju 365 dana. I uvijek u 1. decembra daje zekijat. To je šerijetski prestup, to je pogrešno. Takav čovjek biva griješen. Ova godina nema veze sa propisima. Zato mi nikada nećete postiti Ramazan 31 dan i ove godine. I nikada nije niko postio. Jer šerijetski mjesec ne može imati 31 dan, nego može imati 29 ili 30 dana. Pa se, znači, sve to mjeri po šerijetskom računanju. To je, šta je, prvo, Ševal. Ko posti Ramazan i nakon Ramazana isposti 6 dana čega? Ševala. Ove riječi nakon nam ukazuju jednu bitnu stvar, a to je, ako čovjek u Ramazanu ne posti određeni broj dana, to se često dešava ženama, ne posti zato što je imala, na primjer, uzor ili opravdanje šerijatsko da ne posti. I dođe Ševa, kaže, šta da radim, da li da postim 6 dana Ševala ili da napostim? U hadisu se kaže, ko posti Ramazan, potom posti šta? 6 dana Ševala. Svata se da trebaš prvo napostiti, pa onda šta? Posti Ševala, to je s jedne strane, i s druge strane nije ispravno davati prednost sunnetu nad
vađi. Ako možeš, znači, upotpuniti jedno i drugo ovaj u isto vrijeme. Pa je lijepo, znači, ženi koja je propustala, ili muškarcu, nije bito određeni broj dana zbog puta, zbog bolesti, da napusti prvo namazan i potom šta? Postiš jedna naše vama. Ovi dani se ne moraju posti uzastopno. Kada bi ih postio čovjek odvojeno, posti dan, pa ne posti dva, pa posti dan, pa ne posti tri, šest dana kada bi postio ispravno. No, međutim, većina uleme kažu bolje je i preče da se poje, poste, šta? Spojeno. Da se poje, poste ti dani spojeno, odma posti Bajram. Odma posti Bajram. Hadis koji spominje post ovih šest dana uzastopno, on nije vjerodostojan. Ima hadis u kome se kaže da posti uzastopno, ali taj hadis nije ispravan. Ispravan je hadis da posti šest dana. Kada bi postio šest dana, dva u prvoj trećini, dva u drugoj, dva u trećoj, ili spostio Ramazan šest dana? Jeste. A sve što šarijat nije ograničio, nećemo ni ograničavati, jer svako ograničavanje je otežavanje. A nemamo pravo otežavati i obavezivati ljude onim čim je šarijat nije obavezan. Tako da je preče i bolje, i iz drugog razloga što čovjek ne zna kada mu je propisana smrt. Možda ti je propisana smrt 7., 8. ševala. Možda nećeš moći spostiti nakon toga. Jesi. Druga vrsta dobrovoljnog posta ili pohvalnog jeste posta dan Arefata. Posta dan Arefata. Kada je poslanik sa osrem upitan o postu na dan Arefata, kazao je taj dan iskupljuje ili postu njemu iskupljuje od griha prošlu i narednu godinu. Prošlu i narednu godinu. I ovaj post je pohvalan samo za ljude koji nisu hađije. Hađije neće postiti na Arefatu, jer je poslanik sa osvrame na Arefatu digao jednu posudu i na devi pred ljudima pio mlijeko. Da svi vide, znači da nije tog dana šta postaže. Ko će mi kazati, što mislite, zašto hađije ne postaje? Oni nisu najpriči da postaje taj dan. Oni su na Arefatu, nismo mi na Arefatu. To se kaže dan Arefata. Oni su na Arefatu, nismo mi na Arefatu. I oni su bili najpriči da postaje taj dan. Ako neko kaže što je vruće, kazat ćemo danas, još malo će biti Arefatu klima uređaj. Pa im neće biti vruće. Više se mogu i baviti posvjetiti. Da bi se mogli šta? Više i baviti posvjetiti. Posvjeti i baviti. To je jedna od mudrosti koju spominje islamski učenjaci da bi se mogli. Zato ljudi na Arefatu spajaju šta? Podne i kindiju u podnevsko vremenu. I cijelo vrijeme nakon toga imaju do akšama za i barat. Iako ne spajaju na drugim mjestima, dobro spajaju na Muzdalifi kada dođu u Akšam i Jaciju. Ali ovdje zašto su spojili? Jer tamo spajaju u koje vrijeme? U jacijsko vrijeme. Ali ovdje spajaju u podnevsko, ali ja ću u vrijeme Ikindije boraviti tu. Zašto spajam? Kažu da bi se mogao posvetiti baratu. Pa je znači i dan Arefata veliki. Ali ne postoje hađije da bi se mogle posvetiti ibadetu ko naročito dovi. Jer uzvišeni Allah dolazi na dunjalučko nebo kako došlo vjerodostojnim hadisima od Umu Seleme i drugi i kaže svojim melekima, pogledajte robove moje, došli su mi uprašeni i raščupani, vas uzimam za svjedoke da sam im oprostio. A oprost taj biva znači da ljudi dignu svoje ruke i da dove. I to nije mjesto za post, nego to je mjesto za dovu, stvoritelju te barake od te. Pa čovjek ne treba, znači, propustiti nikako dana Arefata, a da ga ne posti. Ibn Omar kaže, obavio sam hađ sa poslanikom, sa Ebu Bekrom i Omarom i Osmanom, i niko nije postio ni na Arefatu, kaže, i ja ne postim. Pa post na Arefatu nije ispravan hađi. Dobro, nije ispravan, što kažemo, nije, ovo kažemo uslovno, nije ispravan. Kada bi hađija postio na Arefatu, njegov post bi bio šta? Ispravan, bio primjer. Jer nema zabrane da se ne posti. No međutim, bolje je ne postiti. Jer je tako činio Resulullah, sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, post dana Ašure. Post dana Ašure, za koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, iskuplio od grijeha prošlu godinu. Pogledajte, post Ašure, prošlu godinu. A post mjeseca, ili post Arefata, prošlu i narednu. Kaže šejh Islam ibn Tejmije, post ili dan Ašure je Musaov dan. A dan Arefata je dan Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Budući da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem bolje u Musa alejhi ve sellem,
A mi ne pravimo razliku među poslanicima, oni su svi predajeni ono što je uzvišeni Allah im objavio, čime su bili zaduženi. Bilo je potpuno realno i objektivno, znači da dan Arefata iskupljuje od grijeha šta? I prošlu i narednu. A da Musaov dan iskupljuje samo prošlu godinu od grijeha. Kada je poslanik sam došao u Medinu, našao je Židove da postoje ovaj dan. Pa je upitao zbog čega, kaže, ovo je dan u kome je uzvišeni Allah izbavio Musaov i njegov narod. Kaže, mi smo preći Musaov nego vi. Pa je postio poslanik sam taj dan. Pa je rekao, naredne godine, ako doživimo, postićemo i deveti dan. Ali nije doživio poslanik sa osvrame narednu godinu. Pa je lijepo muslimanu da posti deveti i deseti dan. Deveti dan da bi se razlikovao od jevreja, a deseti dan zbog vrijednosti posta toga šta da. No međutim, ovaj dan je poslanik sa osvrame postio i prije Medine. Jer bileže Buharije muslimo da Aisha, radi Allah ta'ala da je govorila, postili su pagani Kurejšije, su postili taj dan, pa i poslanika postio, sallallahu alaihi wasallam. Pa kad je došao u Medinu, našao da je Židove da posti, pa ga je opet posti. I post Ašure je bio kod jednog dijela islamskih učenjaka propisan, kako kaže Aisha radijallahu ta'ala, bio je propisan prije propisivanja ramazanskog posta. Pa kada je propisan ramazanski post, on je dokinuo post Ašure. Jedan dio leme kažu da nikako post Ašure nije bio vađiv, no međutim došle su predaje koje ukazuju da bi post Ašure mogao biti u prvo vrijeme islama vađiv, pa da je došao post koji je bolje od toga, a to je ramazanski post. Post u mjesecu Muharram, to je četvrta vrsta, post u mjesecu Muharram, kazao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, najvrijedniji post nakon Ramazana je post u mjesecu Muharram, a najvrijedniji namaz nakon obaveznog je noći namaz. Pa je post u mjesecu Muharram, znači jako vrijedni. Peta vrsta je post u mjesecu Šaban, post u mjesecu Šaban. Mjesec u kome se mi trenutno šta nalazimo. Mi se nalazimo sada u mjesecu Šaban. Postio je poslanik sa osam ovaj mjesec cijeli osim malo dana. Kako nam prenosi Aisha radijallahu ta'ala anha. I govorio je poslanik sa osam, to je mjesec u kome su ljudi nemarni. On je između Ređepa i Ramazana. Kaže, u njemu se uzdižu djela gospodara svjetova, pa volim da postim dok se moja djela uzdižu stvoritelju te barake. Kao što je došlo, jer je ponedjeljkom četvrtkom da djela uzdižu, pa je poslanik sa osam volio da posti ta dva dana. Jedan dio islamskih učenjaka kaže da ne treba postiti prije Ramazana na dan ili dva, da treba napraviti kratku pauzu da se ne bi pomiješalo dobrovoljno sa obaveznim. Da se ne bi znači pomiješale ove dvije vrste posta, iako se od poslanika sa osam ne prenosi ova zabrana. Ne prenosi se znači ova zabrana. U jednom hadisu kaže, kada se upolovi Šaban, nemojte postiti do Ramazana. Znači, ova zadnja polovina, ne bi trebalo se u njoj šta posti. 15. do 30. Šabana, ne bi se trebalo, ili 29. ne bi se trebalo posti. No, međutim, taj hadis nije vjerodostojan. Nije vjerodostojan. Većina učenjaka je, znači, prigovorila tome hadisu, a Imam Tahavija, poznati hanefijski učenjak, kaže da bi se to odnosilo na ljude, da je hadis ispravno, odnosio bi se na ljude koje bi post u Šabanu izmorio, pa ne bi mogli ispostiti šta? Ramazan. Pa bi bilo neispravno da postiš u Šabanu i nakon toga ne možeš potpuniti šta? Obavezni post. I kaže Ibn Hadžar el-Askalani isto tako da je ovo mišljenje od imama Tahavije pohvalno i da je lijepo. Znači, nema hadisa koji govore o odlikama i vrijednostima mjeseca Šabana, osim hadisa koga bilježi ima Muslim, u kome je poslanik, sam sam rekao, da uzvišeni Allah pogleda 15. noći Šabana u svoje robove. Pa oprosti svima osim dvojice. Osim čovjeka koji je mušrik, koji je nevjernik, i čovjeka koji ima razmjericu sa svojim bratom muslimanom. Pa kaže, ostavite ovu dvojicu dok se ne pomire. Oprosti svima, osim nevjerniku i muslimanu koji je zavađen sa svojim bratom muslimanom. To je jedini hadis koji govori o vrijednosti čega? Mjeseca. Šaban. Imamo hadise koji navode o vrijednostima posljednog namaza u noći koji sastoji od stotinu rekiata, uči se sve daj, batil, neispravno. Ništa nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem.
Naredna vrsta dobrovoljnog posta jeste post Davudov post. Da se posti svakog drugog dana, kako je rekao uzvišeni Allah te barake, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je to najdraži post stvoritelju, a se ođelu, da se posti dan, a da se prekida post, da se prekida post narednog dana. Dalje, ponedjeljak i četvrtak. Ponedjeljak i četvrtak. Jer je došlo u hadisu da se djela robova dižu Allahova za ođelu ponedjeljkom i četvrtkom, kaže, pa volim da postim, a znači moja djela se prikazuju stvoritelju te barake. O te ane. Dalje, post tri dana svakog lunarnog mjeseca, jel, to je 13., 14., 15., znači šerijetski datum, ne ovaj, jel, po kom mi mjerimo, nego šerijetski. Došlo u hadisu poslanika, sa osreme, da je rekao Abdullah ibn Amr ibn Masu, kaže, posti u svakom mjesecu tri dana. Posti u svakom mjesecu tri dana. I čak kaže ibn Abbas da je poslanik, sa osreme, postio ove dane i kada je bio, i kada je bio na putu. Post, to je deveta vrsta, post prvih 10 dana Zulhidžeta. Mislimo na prvih 9 dana, 10. se ne može postati zato što je 10. dan Bajram. A majke vjernika, prenose kako bilježi Imam Nesaija i Ebu Daud i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio znači u ovih 10 dana. Ajša radijallahu ta'ala anha kaže, nisam nikada vidjela poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je postio. Ona je govorila shodno, znači, svome znanju koga je imala, ali su druge majke vjernika prenijele da je poslanik sam svem postio. I post ovih 10 dana je, znači, prenešen kao riječ, kao postupak poslanika sam svem, a imamo i hadis u kome se kaže da nema prijednijeg dijela koje se može uraditi od onoga koji se uradi od ovih, u ovih 10 dana. Osim da čovjek iziđe u borbu na lavom putu pa se ne vrati nijom i njegovim imenom. Znači, da pogineš kao šehid, to je jedino vrijednije. U protivnom, ovih 10 dana Zulhidžeta, to je znači, kada nastupi Zulhidžet do Bajrama, je najvredniji su dani, znači u kojima se može raditi neko dobro. Najvredniji su dani u kojima se može raditi dobro. Pa treba, znači, iskoristiti ovo vrijeme. Dalje, 10. vrsta posta koja se spominje u knjigama jeste post u mjesecu Redžepa. Post u mjesecu Redžepa. Navode se brojne predaje o vrijednostima posta u mjesecu Redžepa, no međutim sve predaje koje se navode u ovome kontekstu su neispravne kod hadijskih stručnjaka. Nema ispravnog hadisa koji ukazuje na vrijednost posta u mjesecu Redžepa. Iako naši senimberi ovaj tresu prije Redžepa u pohvalama Redžepa i kako u njemu treba postiti. Citiraju se hadisi o vrijednostima posta, a svi ti hadisi su neispravni kod hadijskih slušnjaka. Nema ni jedne ispravne predaje koja je ukazala na vrijednost posta u mjesecu Redžep. Mjesec Redžep je kao i drugi mjeseci, možeš u njima postiti tri bijela dana, možeš u njima postiti ponedjeljak i četvrtak, možeš postiti dan, a prekida dan, no međutim posebna vrsta posta u Redžepu i posebna nagrada nema. Post u Redžepu je kao post u Safaru. I u Rabiju Lavolu je bilo po drugom mjesecu. Znači nema, tu nema razlike. Čak se prenosi od Omara radijallahu ta'ala anhu da je prezirao i udarao ljude koji su postili Redžepu. I govorio, kaže, to je mjesec koga su pagani ovaj, posebnu pažnju pridavali, pa je udarao ljude zbog toga. A Ibn Omer je prezirao kada je vidio kako se ljudi pripremaju za Redžep. I hadis u kome se kaže da je Redžep Allahov mjesec, a Šaban poslanikom, a Ramazan njegovog ummeta, nije vjerodostojan. Nije vjerodostojan. Tako da, u Redžepu, znači, postaje se kao i jeli, drugim ovaj mjesecima. I u Redžepu se klanja koji namaz? Šta se klanja u Redžepu? Salatu, teravija. Salatu, šta? Koji namaz ima posebno u Redžepu koji ljudi klanjaju? Teravija. Jeste čuli za salatu ragaja? Namaz želi. Bida. Sad znate. Bida. Je li tako? Najnoć je ragaja. Molim? Najlever drugi no. Ragaja. Nešto, mislim, da ih isto. Nije, on imaju posebno noć je želja. To je noć želja, to sklanje posebne namaze. To sve hadisi koji došli o tome su lažni. I nije bilo hadisa o tome do 5. hidžreskog stoljeća.
nego su ljudi izmislili nakon toga klanjaju, znači namaze o kojima uzvišenja Allah ništa nije objavio. Je li dozvoljeno klanjati takav namaz? Dobro, što ima loše u namazu? Zabranite ljudima da budu pokorni Allahu. Šta smeta da se, ovo je dobrovoljni namaz čovjek klanja u toj noći? Molim, zavisno od nijeta. Može li čovjek klanjati i uvesti određenu vrstu ibadeta koju nije činio poslanik sa osam? Nema prava na to. Ti možeš dobrovoljni namaz klanjati kada hoćeš, dobrovoljni namaz. Ali da odrediš jedno večer posebno i da daš tom namazu posebnu formu i dimenziju i da se klanja na poseban način, to je šta? Neispravno šerijetski, to se smatra novotarijom, to je zabranjeno. A to ljudi rade tako da to nije znači ispravno. Ovdje je bitno naglasiti da čovjek dobrovoljni post, jedan od ovih što su spomenuli, može prekinuti svoj post kada želi. Čovjek može prekinuti post kada želi. Nije znači dužan nakon toga da naposti, jer je došao od Isu poslanika, sa osvijem, da je došao kod Ebu Sejda al-Hudrija koji mi je pripremio hranu. Jedan od ashaba rekao, ja postim, kaže, tvoj se brat potrudio, jedi i nakon toga naposti dan ako želiš, ali sada prekinu post. Pa kaže, naposti dan ako želiš. Znači, nije obaveza čovjeku da naposti taj dan. Pa može, znači, prekinuti kada ga želi. Druga vrsta ili treća vrsta jeste zabranjena vrsta posta. Zabranjena vrsta posta. Prvo, zabranjena vrsta posta, prva podvrsta ove vrste jeste post na dane Bajram. Post na dane Bajram. To vam je prvi dan Ševala i to vam je koji? 10. Zulhidžet. Ta dva dana se ne smiju postiti. Poslije prvog Ševala možeš odmah drugi Ševal postiti. Pa ljudi kažu imamo 3 ili 4 dana u Bajramu. Nema, Bajram je jedan dan. Nikad niko ne rekao da je Bajram 3 dana. To su radnici. Do sada im radite u firmi pa hoće duži odmor pa kažu Bajram je 3 dana ili 4 dana. Bajram je 1 dan. U šerijetu Bajram je 1 dan. I mi imamo 2 Bajrama 2 dana. To što su ljudi nakon toga nešto prikalamili uz Bajram, to je druga stvar. No, međutim, to nema uporišta u šerijetu. Pa je zabranjeno posti prvi Ševal i zabranjeno posti šta? 10. Ševal. Poslije prvog Ševala odmah možemo šta? Poslije 10. Ševala, šta? Zuhića. Ne smijemo posti. A vidit ćemo zašto. Dobro. Smijemo posti šta? Drugog Ševala. Poslije Bajrama prvi dan možemo posti da ispustimo oni 6 dana čega? Ševala. Možemo posti. Jer Omer radijallahu kaže zabranio je poslanik sa osvijem da postimo ova dva dana. I to je došlo Ebu Hurere i došlo je od Ajše, došla ova zabrana. I ulema je složa, nema razilaženja među ulemom da je zabranjeno muslimanu da posti ova dva dana. I ko bi postio, njegov post bi bio neispravan i bio bi griješan. Pogledajte šta znači šerijat. Nije u šerijatu sve po čovjeku, po količini. Ne, slijedjenje poslanika, sasvim, to je najbitnije. Zato je Seuri govorio, kaže, ako možeš, ako imaš mogućnost da se ne počešeš po glavi, osim sa dokazom, počeši se. Šta hoće kazati ime? Nemoj korak jedan uraditi, osim da imaš ta šerijatski argument. I tako kad doješ na sudnji dan, kažeš, gospodine moj, sve sam radio kako su argumenti. I čist si, ako Bog da. No, međutim, kada čovjek radi od sebe i on ičtihadi, i on čini po svojim nahođenjima, ne onda može sebe uvaliti u velike neprilike. Jeste. Dakle, zabranjeno je posti na Bajrama jednog i drugog. Dalje, post dana tešrika. Sada dolazimo do onoga što smo spomenuli. Dozvoljeno je postiti, bolje kazati ovako, bilo bi dozvoljeno postiti nakon Kurban Bajrama, kada bi gledali samo u taj Kurban Bajram, jer Kurban Bajram on je jedan dan, nije 4 dana. Ali imamo nakon toga nešto što zovu dani tešrika. A to su dani kada hađije borave gdje? Na Mini, je li tako, borave 11. i 12. obavezno, ako ne iziđe 12. do zalaska sunca, mora ostati 13. da boravi. To su dani tešrika.
Te za te dane je rekao poslanik sa sebe da su to dani jela i pića, a nisu dani posta. E zato i mi ne postimo. Zato i mi ne postimo. A ne zato što su šta? E, to je jako bitno. Ne zato što su bajramu. Jer da su bajramu, da bi bilo strogi haram da postimo. Ovdje je rekao, lama kaže da je mekru, da se poste, da se ne trebaju posti i tako dalje. Uglavnom, ti dani nisu od dana koji se poste i ulaze u općenitu onu ili vrstu koja je zabrana vrsta posta. Dalje, post petkom zasebno. Poslanik sam sam rekao je u vjerodostojnom hadisu, rekao, niko od vas ne posti petkom, osim ako posti dan prije, dan posti. Petkom nema posta, osim da ga spojiš sa četvrtkom ili subotom. A kada je Džabir upitan da li je poslanik sa osam zabranio post petku, kaže Naam, urabbil kjaba. Jeste, kaže, tako mi gospodara kjaba. I zabranio je da se posti petku. Kaže Ibn Džerir Tabari, poznati mu Fesir, da su islamski učenjaci složili da je dozvoljeno posti petkom ako posti se dan prije ili dan posle. Znači, sa četvrtkom i subotom, u protivnom se ne može postiti. Dalje, post subotom zasebno. Ulazi šta u zabranjenu vrstu posta. Ima jedan hadis u kome je poslanik sam rekao La te sumu jeume septi illa fime ftulita alejku. Nemojte, kaže, postiti subotom osim obavezni post. Fars. Ovaj hadis je neispravan kod većine islamskih učenjaka. Razišli se. Hakim kaže da je vjerodostojan. Imam Tirmizi kaže da je dobar. Ebu Davud kaže da je dokinut. Imam Malik kaže da je lažan. Ibn Hadžer kaže da je daiv. Ima veliko, znači, razilaženje među islamskim učenjacima oko vjerodostojnosti hadisa, ali ispravno da je hadis slab. A kada bi bio hadis vjerodostojan, kako ćemo odgovoriti? Kažemo, to je da se posti subota zasebno. Jer je došlo u prethodnom hadisu da se može petak postiti šta? Sa subotom. Pa ako se posti subota sa danom prije ili poslije, može, u protivnom ne može. I kada je poslanik s.a.v. ušao kod Džuverije, majke vjernika, i našao je da posti bebu. Kaže, jesi postila jučer? Kaže, nisam. Kaže, ćeš posti sutra? Kaže, neću. Kaže, prekini post. Pa je dozvolio da posti subotu sa petkom. Pa je znači dozvolio da se spoji taj, da se spoji taj dan. I došao je poslanik, sam je prijatelj od ashaba, koji se isto tako postali petkom, pa je pisao. Pitao je, jeste postali učenje? Kažu, nisam. Hoćete sutra? Nećemo. Kažu, prekinite post. Ova Džuverija bintul Haris, majka vjernika, kada je poslanik, kada je bila bitka na Gazvetu Benu Mustalem, ili Gazvetu Muresije, kako je poznato u istoriji islama pod tim imenom, ona je zarobljena. Pa je došla kod poslanika, s.a.v. da traži mukjatebu, da se otkupi. I došla pokucala na vrata. Kaže, Ajša, pa sam otvorila vrata. Kaže, dok sam je vidjela, kaže, odmah sam je zamrzila. Dok sam je pogledala u facu, odmah mi je, kaže, mrska postala. Jer sam, kaže, znala, kaže, da će poslanik, s.a.v. vidjeti u njoj ono što ja vidim. To da je lijepa. A kaže se, a kjanet me liha te uzal ajn. Kaže, bila je lijepa, u našem prevodu, onako nekakvom globalnom, zapinjala je za oko. Toliko je bila lijepa. Kaže, dok sam je vidjela, odmah sam je zamrzio. Pa je poslanik sa sebe oženio, kaže joj, da ja tebi ukažem nešto što je bolje od toga, od kupine. A što je to, kaže, bolje? Kaže, ja ću pat za tebe od kupine, oženim te. Pa kaže, pristaje. Jer, i koja je to ne za žena? Kakva bi to bila žena nesretnica da odbije poslanika sa osrme i da bude njegova žena dunjalku na hiritusu. Pa je pristala. Kada su to čuli, pazite ovo, kada su čuli ashabi da je poslanik sa osrme oženio se od plemena Benul Mustale, kažu asharu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, popredaj bude živu da ovdje svome sunenu i ona je vjerodostojna. Ona nije vezana za temu, nego onako usput da je spomenemo, pošto sam spomenuo našu majku Džuveriju radijallahu ta'ala. Kažu, to je tazbina poslanika. Od ti ljudi koji ste zarobili, stotinu porodica je zarobljeno. Znate što ste zarobili stotinu porodica? Imaš pored sebe čovjeka, suprugu i njegovih petero djece. To je sve tvoje roblje. Sjediš i oni rade.
Možeš ga prodati, možeš i metak to je. Kažu, fa atlaku ma bi ejdihim, kaže, pa su sve to oslobodili na Allahovom putu. Kažu, ne može tazmina Allahov poslanika biti roblje, sve oslobađajte, pa sve oslobodili. Kaže, Ajša, nisam nikada vidjela žene da je korisnija bila svome narodu od džuveriji. Jesi je mrzjela, ne mrzjela, nego bila ljubomorna, jel? To je priroda žene, da je ljubomorna na svoju inoću. No međutim, nije joj bila nepravedna, nije kazala, nego kaže, nisam nikada vidjela da je žena više koristila svome narodu. Kaže, stotinu porodica je zbog nje oslobođeno na Allahovom putu. Pa da nije od njenog braka sa poslanikom, samo sam ne bilo druge koriste, osim te, to je dovoljno. Radi Allahu ta'ala, anha wa ardaha. Šesta vrsta zabranjenog posta jeste post dana u koji se sumnja. Šta je dan u koji se sumnja? To je dan prije Ramazana. Nekada je se znači čekalo se Ramazan, čeka se 29. ili 30. Šaban, ili 29. gleda se, 30. je svakako sutra Ramazan, mora biti, može biti 31. dan Šabana. 29. noći Šabana, kad trebamo da gledamo mlađa, pojavi se oblaci. I ne možemo vidjeti mlađa. I sutradan postoji mogućnost da je Ramazan. Jer ne postoji. Postoji. E, taj dan se ne smije postiti. Da ga postiš kao Ramazan radi svakog slučaja. Jel u redu? To se ne smije. To je zabranjeno. Ko će mi kazati zašto? Zbog hadisa ne može postiti potpuno tako da ne bi. Jeste. Zbog hadisa da se ovaj ne posti, znači da se ne požurio sa Ramazanom. To je jeomu šek. I ko to posti, on je nepokoran poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, kako je došlo od Amara ibn Jasira. Zato što je osnova da je šta? Šaban. I nećeš tu osnovu mjeti osim sa dokazom. Ti dokaza nemaš, oblaci se pojavili. I za tebe bila dalje Šaban, do sutra naveče je bilo oblačno ili vedro. Ne zanima te, čak ne moraš ni gledati u mlađan. Jer sutra šta? Mora biti Ramazan. Ili prvi, ili drugi, jedan mora biti, a ne može biti nikako Šaban. Ovaj, jedino ako Šaban nije počeo kako treba i nisu ga, nije se dobro pazio, pa ljudi broja, to je druga stvar. Jeste. Dalje, post tokom cijele godine, od zabranjene vrste posta, jeste, pogledajte milosti šerijata, Allahovog te barake od tada. Allah je da čovjek nema nikakve koristi na ahiretu. Da će mu biti zemlja crna. Nakon smrti, da nema ni sudnjeg dana, da nema ništa. Opet bi čovjeku bilo korisno da živi kao musliman. Opet bi imao veliku korist, dunjalučku da živi kao musliman, a da ne govorimo o ahiretskoj korist zbog koje inšala tada sve to i čini. Ne možeš postiti tokom cijele godine. Ko je taj ko može izdržati da posti 360 dana? To je teško. I zato je to zabranjeno u šerijatu. Neka ulema kaže, zabranjeno je ako postiš tu dva bajrama. A ako izbjegneš dva bajrama, nije. Ne. Ispravno je da nije dozvoljeno postići čak i kad bi izbjegao dva bajrama. To je ispravno mišljenje kod islamskih učenjaka, da ne smiješ postiti. Najviše što možeš postiti je dan pa dan. Dan postiš, dan ne postiš. To čovjek može izdržati, ali više od toga ne. Više od toga ne. Kada je upitan poslanik, sa osnovu takvom čovjeku, kaže taj posti, a ne posti. Kako posti, a ne posti? Posti, on posti, zaista ne jede, ne pije, ali ne posti, nemaš nikakve nagrade, ti samo sebe patiš, to uzvišni Allah to ne traži od tebe. Ma enzemna taha, ma enzemna alejkel kur'ane le teška. Taha, mi tebi nismo objavili Kur'an da bi se patio. Ništa u propisima nije patnja. I zato uzvišni Allah u Kur'anu, kada je spomenuo džihad, kaže o ma džale, alejkum fitini min haraj. Kaže, o džahidu, na kraju sura Hadž, kaže, o džahidu fillahi haqqa džihadihi, o ejtebakum, o ma dje'ale alaikum fi dini min haraj. Kaže, borite se na Allahovom putu, ispravnim džihadom, pravim džihadom. On vas je odabrao vas, a u vjeri vam ništa teško nije propisao. Zašto ovdje kaže, nije u vjeri ništa teško propisao? Zato što je znao uzvišenje Allah da će ljudima kazati dok im se kaže džihad, kazat će, to je teško, to mi ne možemo. I on odmah tu poništava tu postavku i takvo razmišljanje, pa kaže i nije vam u vjeri ništa teško propisano. Pa su vjerski propisi prirodni i čovjek ih može svojom znači prirodnošću da ih prihvati. U jednom hadisu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko posti neprekidno cijelu godinu dana, on je u džehenevskim okovima ovako, pa je stisnuo svoju pesnicu. Pa je, ne samo da, nego si u džehenevskim okovima.
Ibn Kudejbe u svome dijelu u Inu Muhtalifil Hadis, poznati islamski učenjak koji u drugoj polovini trećeg hidžrskog stoljeća, kaže razlog ove kazne jeste zato što čovjek ne koristi olakšice Allahu. A kaže, nekorištenje olakšica liči ostavljanju naredbi. Pazite to. Nekorištenje olakšica liči ostavljanju naredbi. Pa to nije ispravno. U jednom hadisu se navodi da je poslanik sam rekao, ko ne koristi Allahove olakšice ima grijeha kao brdo arefa. Pa gdje god ima olakšica, moraš je uhvatiti i uzeti za nju. Ali olakšica nije da slušaš muziku. Te olakšice u islamu nema. Olakšica nije u islamu da propustiš sabah do izlaska sunca. To nije olakšica. To je zabranjeno. Olakšica koja ima dokaz. Šta? Na putu da spojiš dva namaza. I da ne klanaš 4 rekiata, nego 2 rekiata. To je olakšica. I olakšica na putu, ako ti je put, da možeš prekinuti post. Ne moraš... To su olakšice koje su šerijatom validne. Ali nije olakšica da čovjek čini ono što je uzvišen Allah zabranio. To nije olakšica. To je zabranjeno djelo. Jesi. Dalje, osma vrsta zabranjenog posta jeste post žene u prisustvu muža bez njegove dozvole. Znači da žena posti u mjestu boravka, dok je muž kući, bez njegove dozvole. Mora, znači, tražiti dozvolu, jer je poslanik, on sam rekao, neće žena posti dok je muž kod kuće, osim uz njegovo dopuštenje. Kod je mu dao da ima predaja osim Ramazana. Što znači, kada muž rekao ženi, nećeš postiti Ramazan, ne može joj zabraniti. Ramazan se mora postiti. I nema je pravo to braniti. Dalje, devita vrsta za vremenu posta jeste spajanje dva ili više dana. Spajanje dva ili više dana. Jer je poslanik sam zabranio da se spaju dva ili... Ne znači samo da postimo svaki dan tokom cijele godine, nego da postimo i dva dana skupa u Ramazanu, znači jedan iza drugog da postimo, da čovjek ne prekida. Ono što je dozvoljeno jeste da postiš od sehura do sehura. Na sehuru si jeo i na večer na iftaru nećeš da večeraš i odeš na teraviju, legneš spavati, ujutro moraš ustati, bar gutlaj vode popiti. Ne smije čovjek spajati dva više dana. Pa su kada nas abi poslaniku sa osama Allahom poslaniče, kaže, pa ti spajaš više dana. Kaže, niste vi kao vi, niste vi kao ja, mene, moj gospodar, hrani i poji. Mene, moj gospodar, hrani i poji. Pa je znači zabranjeno čovjeku da spaja dva ili više dana bez, jer toga umara, spoji dva ili tri dana i četvrti ćeš na košelu, tako. Ne može čovjek izdržati, znači, taj post više od onoga što je šerijetskom propisanju. Uzvišen je Allah stvorio čovjeka i zna šta mu koristi. I sve, svi propis koji došli u islamu su došli radi koristi čovjeka. Korist. Ili dunjalučka, ili šta. Nemojte krasti, nemojte ubijeti, nemojte koristiti dunjalučka, jel u redu? Nemojte se kamatom baviti, jel u redu? Dunjalučke koristi. Ima i ahiretska nagrada koja ostaje. A imate i ibadet, namaz, post, zekijat. Ima u njima. U zekijatu imate dunjalučke i ahiretske koristi. U namazu imate ahiretske koristi, tako da. U svakom slučaju, to bi bilo nešto ukratko o vrstama posta. Nastoja sam da kažem ono što je najkraće, a moglo se puno toga kazati, jer islamski učenjaci dosta toga